Savet za žensko preduzetništvo EVA regionalne privredne komore Valjevo učestvovaće na 9. sajmu inovacija korporacije i preduzetništva INOKOP koji se održava u Zrenjaninu od 28. do 30. avgusta u sportskoj hali Madison. Osnova ove manifestacije ogleda se u afirmaciji privatnog preduzetništva, odnosno u potrebi razvoja malih i srednjih preduzeća, koja bi kroz inovatorski rad i jačanje korporativnih veza pomogla efikasnijem rešavanju ekonomskih problema. Sajam je jedinstvena prilika da se prikažu dosadašnje dostignuće preduzetništva, da se afirmiše profitabilna proizvodnja malih i srednjih preduzeća, a posebno međuregionalna i prekogranična saradnja. Na sajmu se očekuje učešće velikog broja preduzetnika, preduzeća, banaka, fondova, investitora i drugih poslovnih ljudi iz zemlje i inostranstva. U toku sajma se održavaju i razne stručno-ekonomske manifestacije u vidu raznih okruglih stolova, prezentacije, promocije i slično. Organizatori sajma su Regionalna privredna komora Zrenjanin, Opšte udruženje preduzetnika Zrenjanin u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Zrenjanin.